Zadruge u Srbiji imaju dugu tradiciju, a namera vlade Republike Srbije je da podstakne njihovu obnovu, rekao je ministar Krkobabić na sastanku sa rukovodstvom opštine Knić. Proces revitalizacije zadrugarstva je veoma složen, zahteva puno rada, truda i novca. Iz tog razloga u ovaj posao su se uključili i Srpska akademija nauka i umetnosti, Odbor za selo, Zadružni savet Srbije i mnoge lokalne samouprave. Primer dobre prakse predstavlja povrtarska zadruga Poljoflora u selu Topolje, koja je dobila sredstva u iznosu od 12 miliona dinara iz prošlogodišnjeg programa za podsticaj zadrugama. Novac je utrošen za proizvodnju i pakovanje svežeg i kiselog kupusa koji se iz ovog kraja Šumadije izvozi u inostranstvo. Ovaj proizvod državi Srbiji iz ove zadruge donosi godišnje 1 milion evra u izvozu. To je impresivna stvar. 20-ak ljudi radi, čuli smo broj kooperanata. I to je ono što nas ohrabruje u ovom poslu. Hoćemo da ulažemo i dalje, jer zadrugarstvo je jedina šansa za razvoj i opstanak sela, domaćinstava. Ovo je primer kako se ide od njive do trpeze. Znači, od proizvoda na polju do finalnog proizvoda u fabrici. Porodica Spakić iz Toponice je među najznačajnijim izvoznicima poljoprivrednih proizvoda iz Šumadije. Povrtarska zadruga Poljoflora izvozi na inostrano tržište preko 1.500 tona kiselog kupusa. U proizvodnji učestvuje preko 50 kooperanata koji žive na teritoriji opštine Knić. Mi smo jedina firma porodična zadruga koja od zrnceta ovog semenke do finalnog ovog proizvoda i ovakav putuje i predstavlja moju Gružu i moje Gružane i moju Srbiju u Evropi. Opština Knić ima 36 sela u okolini, a više od 4000 ljudi koji žive na teritoriji ove opštine bavi se poljoprivrednom proizvodnjom. Otvaranje seoskih zadruga i podsticajna sredstva usmerena ka poljoprivrednoj proizvodnji imaju veliki značaj u razvoju ove opštine. Mi sa svojim lokalnim programima ojačavamo takvog porodičnog gazdinstva u smislu podrške kroz mehanizaciju, opremu, repromaterijal, ali također i kroz transfer znanja i davanje informacija vezano za nove programe na nivou države od Ministarstva poljoprivrede kao i od fondova Evropske unije. Prosečna poljoprivredna domaćinstva u Srbiji imaju mali i usitnjen posed od oko 3,8 hektara za razliku od Italije, gde posed prosečnog poljoprivrednog gazdinstva ima više od 7 hektara i Danske sa oko 5 hektara. U Srbiji je registrovano 573.000 poljoprivrednih gazdinstava. U narednom periodu za oživljavanje srpskog sela država će izdvojiti 10 miliona evra. Razvoj sela ogleda se u revitalizaciji ruralnih sredina, podsticaju zadrugarstva i sprečavanju odliva stanovništva.